Uživa je s nama poštovani gledalci Faris Rehabović, bivši sudija Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, bivši rukovodilac pravnog tima savjetnika i stručnjaka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, da to nekako pojednostavim, prvi operativac u pravnom smislu organizacijonom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, a sada sudija Evropskog suda za ljudska prava Strasbourg uživo. Dobro večer, gospodine Rehabović. Dobro večer. Šta je pravna posljedica američkih sankcija Dodiku? Čega on treba da se plaši? Pravnih posljedica ili možda političkih? Pa mislim, u ovom slučaju prije svega političkih posljedica, jer samim nametanjem ovih sankcija njemu lično, u stvari znači nametanje sankcija vladi koju on predvodi, to je SNSD-u i svim onim satelitima koji kruže oko SNSD-a. Ima jedan stari recept za otklanjanje bradavica, to je znači zadržete jedan končić koji će preseći dotok svježe krvi u samom bradavicu i ona poslije dan, dva odumire. Mislim da se upravo to sada dešava i sa Dodikom, odnosno sa cjelokupnom garniturom vlasti koju on predvodi. Međutim, sasvim drugo pitanje je kako će se u tom slučaju pozicionirati opozicija u Republici Srpskoj, da li će ona zauzeti principijalne stavove koji će onda moći dovesti do formiranja jednog politički prihvatljivog stava za i druge političke stranke i u Republici Srpskoj, ali i na nivou Bosne i Hercegovine. Dakle, sada je do opozicije da se dokaže i da pokaže principijalni stav. Mislim da su oni na putu i da imaju kapaciteta da to urade, s obzirom da su imali jedno slično iskustvo kada su mnogi rukovodioci, prije svega SDS-a, bili pod sankcijama i sam SDS kao politička partija i da znaju koji su pogrešni poteze koje ne smiju napraviti, a koje poteze bi bilo poželjno i potrebno napraviti, ne samo da se u smislu da se svide američkoj administraciji, odnosno međunarodnoj zajednici, već prije svega da budu prihvatljiva opcija za koaliranje na nivou Bosne i Hercegovine, ali i unutar Republike Srpske same. Prije toku i nakon referenduma vaša reakcija bila je radi se o klasičnom narušavanju pravnog poretka države. Ko treba da štiti ustavni poredak, odnosno odluke Ustavnog suda? Ili to jedino, isključivo i samo državno tužilaštvo? I zašto nije bilo akcije protiv Dodika u tom smislu? Apsolutno ne. Tužilaštvo ima svoj dio odgovornosti i u tom konkretnom slučaju sve se usmjeravalo prema samom tužilaštvu. Međutim, svi smo mi odgovorni za provođenje odluka Ustavnog suda. Dakle, za poštivanje odluka ne samo Ustavnog suda, već bilo kog suda u Bosni i Hercegovini. Dakle, sve institucije države su dužne da štite pravni i ustavni poredak. U ovom slučaju Ustavni sud je uradio ono što je morao, dakle ono što su bile njegove nadležnosti i ono što je trebao da uradi. Međutim, izostala je podrška svih drugih državnih institucija, ali u zemlji koja je podijeljena na tri dijela, kako je to regulisano i samim aneksom 4, odnosno Ustavom Bosne i Hercegovine, ne možete ni očekivati da će svi podjednako na principijalni način djelovati protiv bilo kojeg kršenja Ustava i zakona Bosne i Hercegovine. Zbog toga svega se sve svelo na tužilaštvo koje zaista jeste imalo na kraju najteži teret da pokrene ono što je bilo vrlo jasno od samog početka da je neophodno da se uradi. I bojim se da su u ovom slučaju oni vrlo kasno reagovali, odnosno prekasno su reagovali i zbog toga imamo posljedice kakve imamo. Naravno, to je cijela jedna priča koju možemo voditi vezano za funkcionisanje sudskog poretka, a u okviru njega i samog tužilaštva koje jeste istina, odnosno tužilaštava koja jesu jedna od najslabijih karika, naravno čast izuzecima, jer često puta imamo razno razne afere koje se završavaju spektakularnim hapšenjima i privođenjima, a na kraju se sve završi tako što predmet bude odbačen na sudu. Šta znači, kakav je signal, kakva je poruka, odnosno kakva je akcija, to je konkretnije
tužilaštva Bosne i Hercegovine koje je pozvalo u tužilaštvo kao osumnjičene, pa ću to reći pravno, u predmetu za kazneno djelo neizvršenja odluke Ustavnog suda u okviru predmeta koji se vodi zbog održavanja referenduma, tri osobe, i to Mladena Ivanića, Željko Cvijanović i Mirka Šarovića, dakle predsjednika države, premijera, entiteta i državnog ministra, kao osumnjičene. Šta znači taj poziv? Nekako kao da tužilaštvo prema njima je malo kuražnije u odnosu nego li to što je to prema Dodiku. Ja imam takav dojem. Mislim da tužilaštvo u ovom slučaju mora vrlo jasno odrediti one koji su zaista odgovorni, koji su pokrenuli čitavu ovu priču. Mi smo bili svi svjedoci javnih istupa kojima se ovakvi postupci najavljivali javno i prije nego što su donesene odluke i u Narodnoj skupštini. Naravno, svi se mi možemo sakrivati iza i ustavnih nadležnosti ovog ili onog tijela, dakle i predsjednika Republike Srpske, člana predsjedništva iz Republike Srpske u predsjedništvo Bosne i Hercegovine i tako dalje. Međutim, zna se ko diriguje u tom orkestru i znamo ko je vodio glavnu ulogu i čija je cijela ideja bila da se ova priča oko referenduma pokrene. Na kraju krajeva ta priča nije od juče, to je priča koja datira već nekih 10-15 godina. Priča vezana za strance Ustavnom sudu je priča koja je prolazila čak i prije 15 godina kroz parlamentarne odbore Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Tako da ovo nije ništa novo, a čini mi se i slažem se potpuno sa vama da je u ovom slučaju tužilaštvo pokušava da na neki način akcenat stavi na svim onim koji su na bilo koji način participirali, a ne organizovali cijelu ovu priču. Međutim, ovdje se upravo radi o tome da se pronađu oni koji su odgovorni za organizaciju i samo pokretanje ove ideje vezane sa referendum. Jer znamo svi da je opozicija u Republici Srpskoj praktično dovedena iz političkih razloga, dovedena u isti red sa Dodikom i sa SNSD-om koji su cijelu ovu priču pokrenuli. I za kraj opet o sankcijama, dvije vrste sankcija. Dakle, Evropska unija nije uvela sankcije, nije pratila Ameriku. Za one koji ne znaju, to su redovni radni sastanci, radne grupe koja odlučuje o dnevnom redu šta će ove sedmice raditi, ovih dana raditi. I oni su kazali da će samo pomno pratiti situaciju. Dakle, prvo pitanje je čemu zadrška? Mada danas dolazi informacija od gospodina Branda koji je tako okvalificiran kao jedan od prvih saradnika Angele Merkel koji kaže da će tražiti u Bundestagu u parlamentu Njemačke sankcije protiv Dodika. Dakle, zašto Evropska unija ima zadršku? Da li je čekala ovo današnje Trumpa i njegove prve poteze ili je onako zadrška, vi ste u Strasburu, znate kako Evropska unija funkcioniše, taj birokratski aparat, ili je to tako njegova birokratska sporost? Ne mislim da je u pitanju birokratska sporost, već prije svega razloze koji su doveli i do propadanja i aprilskog paketa i butminskog paketa, to jeste do u osnovi nesaglasnost Evropske unije unutar samih svojih članica. Dakle, ne postoji, očigledno ne postoji jedinstven stav da se prati Amerika u sankcijama koje je uvela protiv predsjednika Dodika. I ono što ja očekujem je da će pojedinačne zemlje Evropske unije, kako koja, uvesti sankcije. Juče sam čuo izjavu ambasadorice Francuske da Francuska sama ne može uvesti nikakve sankcije, da ne postoje mehanizmi kojim to ona može sama kao država uraditi, što ne mislim da je baš tačno, već da će to raditi isključivo u okviru Evropske unije. Sama ta izjava dovoljno govori o spremnosti i jedinstvu unutar Evropske unije da se zauzme jedan jedinstven stav. Na kraju krajeva i Bosnu i Hercegovinu taj nejedinstven stav Evropske unije je puno koštao u prošlosti, a mislim da će se to desiti i ovaj put. Tako da ono što očekujem jeste da će pojedine članice Evropske unije uvesti sankcije protiv identične kakve je uveo i predsjednik Obama i američka administracija, a da to neće biti stav Evropske unije kao cijeli.
I na kraju to pitanje, očekujemo ovdje država Bosna i Hercegovina, očekuje sankcije od Europske unije, očekuje sankcije od Hrvatske, pogotovo od Srbije. Šta su? Šta bi bile prave sankcije države Bosne i Hercegovine protiv Dodika? Isključivo sankcije u okviru postupanja u skladu sa Ustavom i zakonima Bosne i Hercegovine. To jeste da se privedu pravdi oni koji su kršili Ustav i zakone Bosne i Hercegovine, ništa niti manje niti više od toga. To je tako jednostavno i zato ne treba puno niti političke niti ljudske hrabrosti da se to uradi. Dovoljno je poštivati Ustav i zakone Bosne i Hercegovine i uraditi ono što u tim zakonima piše. I mislim da bi to bila najbolja poruka svim onim koji bi u budućnosti imali slične ili iste namjere da djeluju u tom pravcu. Mislim da je to najjednostavniji način, a ono što se postiže takvim postupanjem jeste da se jača vladavina prava u Bosni i Hercegovini, a to je ono što nam najviše treba, jer upravo zbog nedostatka vladavine prava Bosna i Hercegovina stagnira već dugo vremena. Jer zašto se ponašati u skladu sa zakonom ako to nije ni na koji način sankcionisano? Dakle, zakonu su sankcije i zakon treba primijeniti onako kako piše, kako to Dodik često i kaže, upravo onako kako piše, ne u duhu zakona, niti u duhu Ustava, već onako kako doslovno piše u tim zakonima. Dakle, slovo zakona. Hvala, gospodine Vihabović. Hvala vam lijepa.